Naš prirodni sastav namijenjen je osobama koje drže do svog zdravlja, ali i za sve one sa loše regulisanom probavom. Jedinstvena kombinacija aktivnog uglja i sene pomaže rad crijeva i čisti od toksina, bakterija i gasova. Opstilax, prirodni čistač crijeva. Bosna lijek. Prvo zdravlje. U današnjem izdanju informativne emisije Crno i bijelo gledajte. Ni danas nema novo zaraženih osoba koronavirusom u Tuzlanskom kantonu. Skupština Tuzlanskog kantona usvojila izmjene zakona o dopunskim pravima branilaca. U akciji King u Tuzli i Tuzlanskom kantonu oduzeti cigarete i duhan vrijednosti 220.000 konvertibilnih maraka. Organizacije Crvenog križa u doba pandemije pokazale svoj značaj. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Amina Klapić. Ali imamo moju Web TV i možemo gledati gdje hoćemo. Gledajte TV i na mobitelu bilo gdje. Moja Web TV besplatno i bez naplate korištenja mobilnog interneta za sve korisnike usluga mobilne mreže BH Telekoma do 31. maja. Svaka čast, aferin. BH Telekom. Moja priča. Dobar vam dan, gledate Crno i bijelo. U protekla 24 sata na Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla testirano je 149 osoba i nema potvrđenih slučajeva koronavirusa. Ukupno je na području Tuzlanskog kantona od 27. marta do danas virus korona potvrđen kod 84 osobe. Iz bolnice je otpušteno njih 27, dok su se u kućnoj izolaciji oporavile 54 osobe. Trenutno u našem kantonu nema aktivno zaraženih osoba, dok se u kućnoj izolaciji nalazi 1577. Na području Federacije Bosne i Hercegovine u posljednja 24 sata potvrđeno je 17 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Najveći broj pozitivnih je u Zeničko-Dobojskom kantonu. Do sada su se u federaciji testirale skoro 22.000 osoba. U Federaciji Bosne i Hercegovine u posljednja 24 sata testirano je ukupno 577 osoba, od kojih je 17 bilo pozitivno na koronavirus. Najviše slučajeva je sa područja Maglaja i Žepča i ta dva grada su trenutno žarišta virusa. Od početka pandemije do danas u Federaciji Bosne i Hercegovine testirane su 21.764 osobe, a COVID-19 je potvrđen kod 983 osobe. Od ovih oboljelih hospitalizirano je 43 pacijenta, od kojih i dalje imamo dva sa težom kliničkom slikom, odnosno koji se nalaze na pojačanoj oksigenaciji na respiratoru. Danas možemo reći da je u Federaciji Bosne i Hercegovine ukupno od COVID-19 oporavljeno 535 pacijenata, dok trenutno aktivnih imamo 414. U posljednja 24 sata nije zabilježen ni jedan smrtni slučaj koji se dovodi u vezu sa koronavirusom. Do sada su od ovog virusa u Federaciji Bosne i Hercegovine preminule 34 osobe. Pehar navodi da bi sljedeće sedmice trebale biti donesene naredbe kriznih štabova kojim bi se utvrdilo popuštanje ranije donesenih mjera u radu određenih objekata, poput rada vrtića. Razmatrat će se i prijevoz, korištenje usluga javnog prijevoza, usluge stomatologa, okupljanje u zatvorenom prostoru, korištenje otvorenih prostora kod ugostiteljskih objekata, u prvom redu kafića, mogućnost upražnjavanja sportova na otvorenom i još čitav niz ovih mjera.
Ukoliko epidemiološka situacija ostane na ovom nivou, već krajem sljedeće sedmice i nove naredbe bi mogle stupiti na snagu, ističe direktor Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Pehar je, govoreći o paketu mjera koji se odnosi na rad ugostiteljskih objekata, kazao da je prvobitna ideja da se dopusti korištenje ugostiteljskih usluga u onim objektima koji imaju ponudu na otvorenom, da se ne koriste zatvoreni prostori. 6 pacijenata kod kojih je potvrđeno prisustvo novog koronavirusa preminulo je u protekla 24 sata u Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske u Banjoj Luci. Radi se o 4 muškarca i 2 žene, saopćeno je danas iz te zdravstvene ustanove. Također preminuli su 65-godišnji muškarac iz Šipova i žena iz Prijedora. Svi preminuli imali su više hroničnih udruženih oboljenja. U protekla 24 sata u RS umrlo je 8 pacijenata od posljedica koronavirusa, a ukupno od početka pandemije njih 61. Zakon o ublažavanju negativnih ekonomskih posljedica nastalih uslijed pandemije koronavirusa, poznatiji kao korona zakon, danas je objavljen u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine, što znači da sutra stupa na snagu. Poslovni subjekt imat će pravo na subvencioniranje doprinosa u iznosu od 244,85 konvertibilnih maraka mjesečno po svakom zaposlenom, počevši od obračuna i isplate bruto plaće za april 2020. godine i svaki naredni mjesec, uključujući i obračun i isplatu plata i za mjesec nakon prestanka stanja nesreće. Subvencioniranje doprinosa za svakog zaposlenog vršit će se na način da se za penziono invalidsko osiguranje usmjerava 135,70 maraka, za zdravstveno osiguranje 97,35 i za nezaposlenost 11,80 konvertibilnih maraka. Ukoliko u mjesecu za koji se vrši obračun plaće imaju pad ostvarenog prometa 20% i više u odnosu na ostvareni prosječni promet u januaru i februaru ove godine. Rok za podnošenje zahtjeva za subvencioniranje doprinosa za socijalno osiguranje za april 2020. godine na području Federacije Bosne i Hercegovine za privredne subjekte u skladu sa članom 4 takozvanog korona zakona izuzetno je produžen do 29. maja, zaključila je danas vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Kako je zakon stupio na snagu danas, nemoguće je primijeniti odredbu zakona koja propisuje da zahtjevi trebaju biti podneseni do 10. u tekućem za prethodni mjesec. Skupština Tuzlanskog kantona usvojila je danas izmjene i dopune zakona o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica. Ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona Amir Kulaglić izrazio je zadovoljstvo zbog jednoglasnog usvajanja ovog zakona, navodeći da je njime regulisan set prava boraca. Zastupnici u Skupštini Tuzlanskog kantona jednoglasno su na hitnoj sjednici nakon nekoliko odgađanja u proteklom periodu usvojili dopune zakona o pravima demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona. Usvojene dopune podrazumijevaju set mjera kojima će problemi boračke populacije na ovom području u velikoj mjeri biti riješeni. Zakon je usaglašen sa federalnim i definisane su mjere i prava koja će ostvariti pripadnici boračke populacije. Pogotovo se to odnosi na prava na egzistencijalnu novčanu naknadu za demobilisane borce mlađe od 57 godina i banjsko-klimatsko liječenje. Mi smo u ovom trenutku za realizaciju tog prava osigurali 6 miliona konvertibilnih maraka. Trenutno na kantonu imamo negdje oko 6400 potencijalnih korisnika. Zakon osim prava na egzistencijalnu naknadu tretira jedinstveni borački registar i registar za korištenje prava iz boračko-invalidske zaštite. Izmjene i dopune zakona o dopunskim pravima boraca na području Tuzlanskog kantona na godišnjem nivou će iziskivati oko 6 milijuna maraka, što će uz dosadašnja budžetska izdvajanja za boračku kategoriju iznositi oko 14 milijuna na godišnjem nivou, tvrde iz vladajuće stranke u Skupštini Tuzlanskog kantona. Želimo naglasiti evo da je vlada Tuzlanskog kantona, skupština, izmogla snage da baš u ovim momentima teškim za
Tuzlanski kanton, za čitavu Bosnu i Hercegovinu financijski iznađe snage i mogućnosti da ovoj populaciji, evo, nakon dužeg vremenskog perioda omogući da mogu konzumirati ovo pravo. Klub Demokratske fronte je svakako zadovoljan i ja kao pojedinac jer smo se zalagali da se konačno donese ovaj zakon gdje bi obespravljeni borci, oni koji nikad nisu imali naknadu faktički od kraja rata do sad, nakon 26 godina dobili neka prava. Opozicione stranke također su glasale za dopune zakona, ali su iskazale i nezadovoljstvo zbog dugotrajne procedure usvajanja kantonalnog zakona, ali i uslova za ostvarivanje prava, a jedan od njih je da borac mora biti prijavljen na biro za zapošljavanje 12 mjeseci. Smatrali smo da zbog ove trenutne situacije pandemije COVID-a da ima veliki broj ljudi koji su izgubili posao i da se na neki način moglo napraviti da i ti ljudi bez obzira na onaj period čekanja 12 mjeseci, znači da to napravimo iznimku i da te ljude uključimo u one koji mogu koristiti pravo po ovom zakonu. Zastupnici su na sjednici razmatrali informaciju o poduzetim mjerama u cilju prevencije i sprječavanja širenja koronavirusa na području kantona sa prijedlozima mjera. U okviru informacije ministrica zdravstva Dajana Čolić između ostalog izrazila je zadovoljstvo saradnjom sa medijima tokom praćenja pandemije izazvane koronavirusom. Federalno ministarstvo financija osiguralo je sredstva za isplatu invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca te nosioce ratnih priznanja za april ove godine. A nalozi za isplatu invalidnina o ovim kategorijama danas su upućeni prema bankama. Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona izdalo je naredbu kojom se svim zdravstvenim ustanovama i privatnim zdravstvenim radnicima koji imaju zaključen ugovor o pružanju zdravstvene zaštite sa Zavodom zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona nalaže da osiguranim licima Zavoda zdravstvenog osiguranja pružaju zdravstvenu zaštitu bez traženja bilo kakvih vrsta ovjera do 31. maja ove godine. Radi epidemiološke situacije preporučuje se svim osiguranim licima da izbjegavaju dolaske u poslovnice zdravstvenog osiguranja bez stvarne potrebe, a kako bi se izbjegle nepotrebne gužve, navodi se u saopćenju Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona obavijestilo je prijevoznike na području našeg kantona o mogućem skorom uspostavljanju javnog linijskog i van linijskog prijevoza putnika na području Tuzlanskog kantona, te je u tom pogledu potrebno da prijevoznici blagovremeno poduzmu sve potrebne aktivnosti u cilju pripreme voznog parka, voznog i drugog osoblja za ponovno uspostavljanje javnog prijevoza putnika. U skladu sa preporukom kantonalnog ministarstva zdravstva prije ponovnog uspostavljanja javnog linijskog i van linijskog prijevoza putnika potrebno je izvršiti testiranje voznog osoblja na COVID-19. U tom kontekstu tražimo od svih prijevoznika koji su registrovani na području Tuzlanskog kantona da najkasnije do utorka 12.5.2020. godine dostave na e-mail spiskove vozača sa podacima, naziv firme, ime i prezime vozača i mjesto prebivališta vozača, kako bi Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona organizovao sistem njihovog testiranja i kako bi se isti blagovremeno testirali prije ponovnog uspostavljanja javnog prijevoza putnika na području Tuzlanskog kantona. O terminima testiranja i mjestu testiranja prijevoznici će biti blagovremeno obaviješteni putem zvanične web stranice ovog ministarstva i web stranice vlade Tuzlanskog kantona. Javni linijski prijevoz putnika će biti u početnoj fazi puštanja istog, organizovan sa redukovanim redom vožnje u skladu sa zakonskim mogućnostima i razgovorom sa prijevoznicima o eventualnim potrebama stanovništva za određenim polascima, povratcima. U operativnoj akciji kodnog naziva King ovlašteni službenici Uprave za indirektno oporezivanje na području Tuzle i Tuzlanskog kantona privremeno su oduzeli veću količinu cigareta i sitno rezanog duhana, ukupne tržišne vrijednosti 222.000 konvertibilnih maraka.
I radi se o jednoj od najvećih akcija u posljednje vrijeme na području Bosne i Hercegovine. Sve operativne aktivnosti na terenu provedene su u skladu sa naredbama suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, a radili su službenici grupe za sprječavanje krijumčarenja i prekršaja i grupe za obavještavanje u regionalnom centru uprave za indirektno oporezivanje u Tuzli u skladu sa kolegama MUP-a Tuzlanskog kantona. U samim aktivnostima pronađeno je više od 33.000 paklica cigareta i 256 kg sitno rezanog duvana, dakle proizvoda koji nisu bili obilježeni akciznim markicama uprave za indirektno oporezivanje. Moram naglasiti da i u okvirima ove vanredne situacije, dakle uzrokovane virusom COVID-19, službenici uprave za indirektno oporezivanje redovno provode sve aktivnosti i otkrivaju nelegalnu prodaju prvenstveno akcizne robe poput duhana i duvanskih prerađevina. Organizacije Crvenog krsta i Crvenog polumjeseca širom svijeta 8. maja obilježavaju Svjetski dan Crvenog krsta. Ove godine izostale su standardne aktivnosti promocije, aktivnosti Crvenog križa poput distribucije markica u školama, organizovanja takmičenja iz prve pomoći i organizovanja smotri na javnim mjestima, ali je pandemija itekako pokazala i dokazala značaj rada ove institucije. Od proglašenja pandemije koronavirusa, uposlenici Crvenog križa i volonteri nesebično su se stavili na raspolaganje građanima i stali na prvu liniju odbrane pomažući one koji su zbog pandemije najugroženiji. Čak 811 volontera Crvenog križa Federacije Bosne i Hercegovine i 124 profesionalca odgovorili su na 13.000 poziva građana Federacije Bosne i Hercegovine, obavili su 6.000 kućnih posjeta i pružili više od 10.000 različitih usluga, od plaćanja računa do ovjeravanja knjižica i dostavljanja toplih obroka. Isporučeno je nekoliko hiljada paketa hrane i higijene, a volonteri su otišli u trgovinu ili apoteku gotovo 3.000 puta. Do sada je određenu vrstu humanitarne pomoći dobilo više od 18.000 građana Federacije Bosne i Hercegovine. Posebno su značajne usluge njegovateljica u okviru mandata koje pružaju naši volonteri i osoblje u Tuzlanskom kantonu, gdje je samo za mjesec dana u Tuzli od strane 18 njegovateljica i njegovatelja pruženo čak 9.000 usluga, najviše usluga individualne njege. Uposlenici Crvenog križa grada Tuzla, uprkos pandemiji, nesebično pomažu građanima, najviše onima starijim od 65 godina. Projekat pomoći njega u kući dokazao je svoju opravdanost i prije, a naročito u doba pandemije koronavirusa, kada je ovaj projekat još više dobio na značaju. U proteklom periodu pomoć je pružena za više od 950 porodica u stanju socijalne potrebe. Podijelili smo negdje oko 200 paketa Crvenog križa. Dakle, radi se o iznosu nekim blizu 100.000 konvertibilnih maraka i ta aktivnost je pri kraju. Mislimo da ćemo za nekih 7 dana završiti ovu aktivnost i onda ostaje dalje ponovno da se borimo i da iznalazimo sredstva kako, ukoliko bude potrajala ova pandemija, da obezbijedimo sredstva da i u narednom periodu omogućimo ljudima da prežive ova teška vremena. Crveni križ i dalje će biti na raspolaganju građanima, kako onima koji su stalni korisnici, tako i onima koji su zbog trenutne situacije izazvane koronavirusom prinuđeni da zatraže pomoć. Podjela paketa, usluge kućne njege, akcije darivanja krvi i mnoge druge aktivnosti pokazale su značaj Crvenog križa i primjer su kako se jača duh humanizma i pokazuje odgovornost prema svima kojima je pomoć potrebna, poručuju iz Tuzlanskog Crvenog križa. Uposlenici javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla u prethodnim danima intenzivno su radili na uređenju i održavanju zelenih površina u gradu. Pandemija nije mnogo utjecala na aktivnosti ovog preduzeća, čak su imali i dodatne radove. U prethodnom periodu uspješno je završena i akcija odvoza krupnog i kabastog otpada.
Uposlenici javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla u periodu nakon završetka zime vršili su određene pripreme za uređenje i održavanje zelenih površina na području grada. To je podrazumijevalo izgrabljavanje i uklanjanje ostataka od zimskog perioda, a nakon toga krenuli su u uređivanje parkova, ostrva na saobraćajnicama te površina oko spomen obilježja. Mogu reći da smo mi ovih dana završili prvi krug, znači tih površina, odnosno tih kvadrata koje mi održavamo, obično po sezoni između 4 i 6 puta u zavisnosti od vremenskih uslova da održavamo te zelene površine. Znači, klasično od parkovskih površina, razdelnih ostrva, također smo imali i neke intenzivne aktivnosti na banji. Pandemija koronavirusa nije mnogo uticala na aktivnosti uposlenika ovog preduzeća. Čak su, kako navodi Bećirović, imali dodatne obaveze u vremenu stanja nesreći, poput dezinfekcije ulica, a odvoz otpada je bio pojačan, odnosno odvozili su veće količine otpada nego inače. Građani su bili kod svojih domova, čistili su, znači, određene površine, čistili su svoje podrume, tako da je bilo jako puno komunalnog otpada. Mi jesmo se na neki način i organizovali kad je bilo u pitanju, kad su u pitanju odluke gradskog štaba civilne zaštite o pojačanoj higijeni i pranju gradskih saobraćajnica, i to ćemo, radili smo to, znači, mjesec od pola mjeseca marta, april, i radit ćemo pola mjeseca maja. U ovom periodu organizovana je i akcija odvoza krupnog i kabastog otpada, gdje su građani imali priliku odložiti takav otpad bez dodatnog plaćanja. Takve akcije Komunalac organizuje dva puta. Međutim, i dalje se dešava da građani krupni otpad odlažu tokom cijele godine, pa upućuju upozorenje. Ukoliko se takav otpad odvozi van akcije, ona se dodatno naplaćuje. Međutim, postoji još jedna mogućnost odlaganja takvog otpada. Mi ćemo građanima besplatno preuzeti na deponiji desetine, što znači da oni taj svoj krupni kabasti otpad mogu odvući na deponiji desetine bez ikakvih problema, i mi ćemo preuzeti besplatno. Ukoliko nemaju, onda nas mogu pozvati da i mi im organizujemo prevoz i naravno da tu uslugu naplatimo. Na deponiju desetine građani koji uređuju bašte i vrtove također mogu odvući zeleni otpad. Na tom mjestu će se izvršiti kompostiranje, a za uzvrat mogu dobiti kompost koji su uposlenici Komunalca ranije pripremili, što je najbolje i prirodno gnojivo za vrtove. Prva džuma namaz nakon gotovo dva mjeseca od uvođenja mjera zbog sprječavanja širenja novog koronavirusa klanjana je danas u bosansko-hercegovačkim džamijama. Džamije u Bosni i Hercegovini od četvrtka su djelomično ponovo otvorene za prijem većeg broja vjernika, jer su se zbog restriktivnih mjera gotovo dva mjeseca u džamijama oglašavali samo ezani, a namaze obavljali imami i članovi džematskih odbora. Instrukcijom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, koja je u četvrtak stupila na snagu, ne tretira se dozvoljeni broj vjernika kojima se omogućava pristup džamiji, nego utvrđuje obaveza da se poštuje dozvoljena distanca, što je danas i ispoštovano. Ono što su također džematlije bile dužne danas imati jeste zaštitna oprema u vidu zaštitnih maski i rukavica, ali isto tako prilikom dolaska u džamiju dužni su izvršiti dezinfekciju ruku i obuće. Sva dezinfekciona potrebna dezinfekciona sredstva naravno nalaze se ispred svih tuzlanskih džamija, tako da se dezinfekcija mogla izvršiti bez ikakvih problema. A ono što smo mi mogli primijetiti nakon današnjeg prvog džuma namaza u ovim novonastalim okolnostima jeste da naše džematlije u ogromnoj mjeri poštuju preporuke i instrukcije koje su im date.
U četvrtak su svoja vrata za vjernike otvorile i crkve, a Franjevački samostan Svetog Petra i Pavla u Tuzli obavijestio je vjernike da se radnim danima od 7.30 i 18 sati i nedjeljom u 8, 11 i 18 ponovo slave svete mise s narodom uz obavezno pridržavanje sljedećih epidemioloških i sigurnosnih mjera. Obavezna je dezinfekcija obuće i ruku prije ulaska u crkvu, dezinfekcija obuće u postavljenim bazenima ispred crkve, a ruku dezinficijencom postavljenim ispred ulaznih vrata. Obavezno nošenje zaštitne maske za cijelo vrijeme boravka u crkvi. Obavezno držanje fizičke distance od 1,5 do 2 metra, slijediti markere postavljene na klupe u crkvi. Izostavlja se blagoslov svetom vodom i pružanje znaka mira. Pričest se prima isključivo na ruke, a milostinja ostavlja u korpe pri izlasku iz crkve. Izričito je zabranjeno okupljanje vjernika ispred crkve prije i poslije svete mise. Osobama mlađim od 18 i starijim od 65 godina zabranjeno je sudjelovanje na svetim misama, osim u terminima kada su im nadležni stožeri dopustili kretanje. Izričito je zabranjen dolazak na misu osobama sa simptomima respiratornih bolesti i osobama koje su u bilo kojem smislu bolesne, kao i onima koji sumnjaju na infekciju koronavirusom. Podsjećamo vas da je Radio Televizija Slon našim gledateljima proteklih sedmica omogućila odvijanje vjerskog života uz prenos hudbe sa džume i svetih misa iz Franjevačkog samostana u Tuzli, kao i uskršnju misu i snimak bogosluženja povodom Vaskrsa u hramu Presvete Bogorodice u Tuzli. I poštovani gledatelji, to bi bilo sve u informativnoj emisiji Crno i bijelo. Hvala vam na pažnji i do gledanja.